Zahvaljujući donaciji u vidu tehničke opreme vredne oko 500.000 dinara, nastava u osnovnoj školi Sremski front u Šidu odvijaće se kvalitetnije. Reč je o zajedničkom projektu Srpskog filantropskog foruma i nevladine organizacije Misli globalno, deluj lokalno. U sklopu projekta učenici ove škole organizovali su priredbu kojoj su se odazvali brojni donatori, privrednici Šidske opštine kao i lokalna samouprava. Od prikupljenih sredstava kupljena je nova oprema. Uz pomoć naših privrednika, također Srpskog filantropskog foruma koji nam je omogućio pristup još nekim većim kompanijama, skupili znači, opremu u vrednosti od preko 500.000 dinara. Kao što možete da vidite, to je ovdje. Jedan deo opreme se već nalazi u školi. U pitanju su tri pametne table, tri projektorska platna, tri projektora, tri računara, tri monitora. Tako da će to, ja mislim, odnosno uveren sam da će to da poboljša kvalitet nastave u školi Sremski front. Jako mi je drago da smo pomogli ovim putem i također bi se zahvalio prvo znači, kolektivu škole Sremski front koji je znači, izašao i nama u susret, odnosno naravno imali su interes da njima ćemo, je uručena pomoć, ali opet svim srcem su dali pomoć, učestvovali smo zajedno, gdje smo pravili zajedno jednu priredbu, gdje smo također imali humanitarno veče, skupili do donacije. Također bi se zahvalio svim privrednicima koji su iz Šida koji su učestvovali, koji su dali svoj skromni doprinos i koji su nama se ovo omogućili. Zahvalio bi se Srpskom filantropskom forumu zajedno sa kompanijama koji su također dali pare i lokalnoj samoupravi koja nas je podržala u svemu ovome. Ovaj projekat pokrenut je prošle godine 9. oktobra na dan davanja koji je ustanovio Srpski filantropski forum sa misijom razvoja kulture davanja u Srbiji. Na vrednoj donaciji zahvalila se direktorka škole Slađana Ljubojević. Srpski filantropski forum u saradnju sa nevladinom organizacijom Misli lokalno, deluj globalno omogućili su realizaciju jednog veoma važnog projekta za škole. Naravno, uz veliku podršku naše opštine i predsjednika Zorana Semenovića, ovaj projekat je realizovan zajedno sa roditeljima koji su pomogli svojim donacijama, zatim brojnim kompanijama i preduzetnicima koji su prepoznali potrebe škole i pomogli da se sredstvima koje smo dobili na poklon, odnosno koje smo dobili preko donacija, da se poboljša kvalitet nastave, da nastavni proces bude dinamičniji, kvalitetniji, kao i kompetencije. Zahvaljujem se naravno i kolegama koji su učestvovali i spremali učenike za ovaj projekat, a također i učenicima koji su i nosioci čitave ove priredbe. Nevladina organizacija Misli globalno, deluj lokalno i u narednom periodu radit će na sličnim projektima. Na putu do sticanja najboljih ocena učenicima osnovne škole Sremski front u Šidu savremena oprema doprineće efikasnosti rada i povoljnoj radnoj atmosferi.